Ako ne znaš da postaviš granice u odnosu na druge te ljude, najvjerojatno se kritikuješ poradi toga. No da li ta kritika će te dovede do značajna promjena? Vjerojatno ne. Potrebno je da razbereš koja je pričina da poradi koja taka se odnesuvaš. To je najvjerojatno naučeno odnesuvanje. Si go naučio koga si bil mal, bideki vjerojatno ovo tvoj dom kada što si živel, bilo rizično i na neki način opasno da se sprotivstavuješ na povozrasnite, odnosno na roditeljite. To je bilo najbezbeden način za da se izbjegne bilo kakva kazna ili pa vikanje. Ne. No, toga što ti u suštnosti naučio kako da ne se grižeš za sebe, odnosno ne si naučio kako da se grižeš za sebe. Pa zato sega prašaj se koliko godini imaš i kako ti bi sakal na ovije godini so ova znanje i iskustvo koje imaš do sega da se grižiš za sebe.